Ima vakcina, nema vakcina za djecu. S vremena na vrijeme provjerimo ovu priču kako bi znali jesu li vlasti obavile ovaj posao. Djelimično jesu. Već nekoliko mjeseci u većini kantona nema vakcina za redovnu imunizaciju djece i to je već stara vijest. Nova je da je već dva puta Zavod za javno zdravstvo Federacije prekršio datu riječ. Kantonima je krajem prošle sedmice dostavljena HIP vakcina. Za ostale opet novi rok. Tenderska procedura je obavljena, ugovori su potpisani i do dobavljača je očekujemo čak u ovaj dan dva OPV vakcinu u toku sljedeće sedmice i ostale vakcine. Prije nego što smo dobili odgovor iz Federalnog zavoda, zvali smo većinu kantonalnih da provjerimo jesu li dobili vakcine. Jesu, potvrdili su nam. O tome kad će ostatak vakcina doći, ja se ne mogu precizno izraziti jer to nije kako bih rekla, segment u kome učestvujem. Ali Hemophilus influenzae vakcinu smo dobili u četvrtak. Godine su bile potrebne da se osvijeste roditelji i da redovno vode djecu na vakcinaciju. Apsurdno je da poslije takve propagande ipak vakcina nestane. Prekid vakcinacije ponavljaju pedijatri, nema zdravstvene posljedice. Svugdje je taj problem isti. Prema tome kako druga djeca, tako i on. Sad čekat ćemo, vidjet ćemo, naravno. Mi čekamo, dolazimo, obilazimo u tom, znači on se razbolio, pa tako da mu nije, ne može sad ni primiti sve da ima. Dovođenje u pitanje dječjeg zdravlja bilo bi, znate, situacija u kojoj imamo epidemiju, pa mi nemamo čime da se nadi. Kod nas to nije situacija, nemamo epidemiju nikakvu. U Republici Srpskoj vakcinacija se trenutno provodi kontinuirano prema standardnom programu vakcinacije. Jedino su u 2008. smo imali problema s redovnim snabdjevanjem sa MMR vakcinom. Međutim, u 2009. ovakvih sličnih problema nemamo. Ako su kantonalni zavodi za javno zdravstvo na vrijeme obavijestili federalni da nemaju ili im nestaje vakcina, a jesu, zašto nisu upotrebljene rezerve koje su obavezne i zašto tenderska procedura traje toliko dugo? Ostali smo bez odgovora na ova pitanja.